Eminentni stručnjaci iz oblasti neurorazvojnih oboljenja naredna dva dana boravit će u Beogradu na konferenciji koja je posvećena autizmu i neurorazvojnim oboljenjima. Gradonačelnik Beograda Zoran Radojičić kaže da je to sjajna prilika za razmjenu znanja i iskustava, kao i dalje razvoj ove oblasti. Želim da naglasim da naredna dva dana će neki od naših malih pacijenata koji imaju ovaj problem imati mogućnost da čuju savete od najvećih svetskih stručnjaka. Za Beogradski univerzitet i Beogradski medicinski fakultet je vrlo značajno da naši lekari imaju kontakt sa ovako svetskim stručnjacima i da zajedno s njima se bave naukom i da zajedno s njima publikuju na taj način da još dodatno pomognu i Beogradskom medicinskom fakultetu i Beogradskom univerzitetu da ima pozicije koje zaslužuje u svetu, a to su respektabilne pozicije. Dovesti svetske stručnjake iz ove oblasti veliki je uspeh, čast i odgovornost, ističe gradonačelnik, kao i da posebnu zahvalnost za realizaciju ovog kongresa duguje Institutu Johns Hopkins u Baltimoru, kao i doktoru Dejanu Budimiroviću. Želeo bih da se zahvalim prvenstveno profesoru doktoru Zoranu Radojičiću na njegovom gostoprimstvu i prepoznavanju značaja ovog problema u vezi s decom sa posebnim namenama i ovaj skup koji dovodi zaista krem eminentne stručnjake iz Sjedinjenih Američkih Država u zemlju i što je od značaja da pomognemo zaista, što Zoran reče, našim malim deci koje imaju ove probleme sa posebnim namenama. Gradonačelnik kaže da zahvaljujući docentu doktoru Dragani Protić mi imamo centar za fraginalni X hromosom koji se nalazi u okviru instituta za majku i dete dr. Vukan Čupić i dodaje da se sada deca testiraju na ovu genetsku anomaliju najsavremenijim dijagnostičkim testovima. Pre svega benefit jeste od strane pacijenata i njihovih porodica. Znači u fokusu cele ove priče jesu deca sa ovim prilično teškim neurorazvojnim poremećajem koje mi nazivamo fragilni X sindrom, koji kod nas postaje sve prepoznatljiviji poslednjih par godina od kad smo u stvari krenuli u ovu jednu intenzivnu saradnju. Svoje znanje i iskustva šire stručnoj javnosti preneći 11 predavača iz Sjedinjenih Američkih Država, kao i 130 stručnjaka iz regiona Austrije, Španije, Turske, Gruzije. Konferencija je organizovana uz podršku Medicinskog fakulteta Univerziteta u Beogradu, Instituta za zdravstvenu zaštitu majka i dete, a pod pokroviteljstvom Ministarstva zdravlja Srbije.